neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Jer ko hoće život svoj da sačuva, izgubit će ga. Ako izgubi život svoj, mene radi, evanđelja radi, onaj će ga sačuvati. Jer kakva je korist čovjeku ako zadobije sam svijet na duši svojoj naudi? Ili kakav će otkup dati čovjek za dušu svoju? Jer ko se postidi mene i mojih riječi u rodu ovome preljubotvornom i griješnom, i sin će se čovječi postidjeti njega, kada dođe u slavi Oca svojega sa svetim anđelima. I reče im, zaista vam kažem, ima neki među ovima što stoje ovdje, koji neće okusiti smrti, dok ne vide carstvo Božije, da je došlo u sili. Slava Tebe, Gospodi, slava Tebe. U ime Otca i Sina i Svetog Duha, draga braćo i sestre, pred nas se postavlja znamenje pobede sad u ovu treću sedmicu Svetog Veličanstvena posta, koja nagoveštava ulazak u radost. Paradoksalno, simbol stradanja postaje simbol radosti, zato što je on osmišljen prisustvom Gospoda Isusa Hrista na njemu. I zato u pravoslavnom tradiciji postoji običaj da se na krstu izobražava raspeti Gospod Isus Hristos, jer krst bez Hrista je besmislen. Samo sa Hristom krst ima smisla. Naravno, to ne znači da sada čovjek ne treba da nosi znamenje časnog krsta na kome nije izobražen Hristos razapet, jer se podrazumeva da mi krst poštujemo zbog toga što je Gospod Hristos njega osmislio i što je dao večiti smisao stradanju. A nagoveštavajući svoje stradanje, govori ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i za mnom ide. I onaj koji čuva život svoj, izgubit će ga, a onaj ko daruje život svoj, koji žrtvuje život svoj, taj ga nalazi. To se naravno ne odnosi samo na one učenike koji su krvlju svojom osvedočili svoju veru, iako je to najizrazitiji način davanja svoga života, svoje duše, nego za Boga i bližnje, nego Gospod Hristos nas poziva da se svakoga dana i na svakom mjestu dajemo. I to možemo na vrlo konkretan način da činimo. Pre svega kada čovek žrtvuje svoju dušu odustajući od svoje volje. Samovolja, kao i sama reč to kaže, jeste što je jedna volja. Jedan čovjek ima jednu svoju volju koju ne saobražava sa voljom Božijom, koja se javlja kroz volju bližnjih. Mi slušajući bližnje, gradeći zajednicu, imajući najdublji unutrašnji poriv da očuvamo porodicu, da očuvamo bratstvo, da očuvamo prijateljstvo, mi saobražavamo svoju volju sa voljama drugih ljudi. I to ne zbog toga što želimo ljudima da ugađamo, ako smo hrišćani, nego zato što verujemo da je Hristos posredi nas. Odnosno, mi to činimo zato što se tu javlja sam Hristos. I to svedoči ova sveta liturgija. Vi ste se ovde sabrali da biste svoju volju saobrazili sa voljama, a možemo kažemo 1000 ljudi, možda i miliona, koji sad u ovom trenutku ili u ovo vreme služe ovu istu svetu liturgiju, koju svi zajedno delimo. Telo Hristovo koje se lomija ne razdeljuje i koje se uvek jeda, nikad ne nestaje. Kao što reč izgovorena, po rečima jednog svetog oca, postaje u punoći, ako je prihvaćena od ljudi, prebiva u punoći u njima.
ne razdeljujući se. Jedna reč koju neko izgovori, svako ko je prima, punoća te reči u njemu prebiva. Tako i Logos, večna reč Božja koja je postala telo, ona u punoći prebiva u svakom onome ko se pričešćuje, ko je zajedno u tajni Svete Crkve. I zato je bitno da ne budemo samovoljni, jer čovjek koji je samovoljan, koji je neposlušan, on se zatvara u svoj svet i zasniva svoje postojanje na samom sebi. I to je smrt. To je polako umiranje, odvajanje od života crkve, odvajanje od večnog čokota Hrista. I to se nama dešava vrlo često, to se dešava i na planu problema u crkvi, u društvu, na našem ličnom planu, kada osjećamo da nam se ruši zajednice, da se odvajamo od zajednice. Još od vremena antičkih drevnih filozof Platon, on je govorio da je čovek političko biće, naravno ne u uskom smislu reči današnje, nego polis znači grad. Zapravo on je anticipirao, negde je proročki, možemo da kažemo, po svome daru, osjećao da je čovek stvoren da živi u zajednici. Čovek koji ne gradi zajednicu se ne ostvaruje kao čovek. I izraz za onoga koji je bio van zajednice u antičko vreme bilo idiot, koji znači postoji sam za sebe. I svoje postojanje zasniva samo na sebi, izdvaja se od zajednice. Postoje oni koji su u zajednici, koji se ostvaruju kao politička bića i postoje oni koji su van zajednice. Tako i mi možemo da kažemo da po nagovoru nečastivog, koji je arhiidiot, koji se odvojio od predvečne zajednice Svete Trojice i od zbora angela, tu zarazu prenosi na nas. I svaki put kada osetimo taj pokret odvajanja, raskola, jeresi, ako hoćete, jer jeres isto znači odvajanje, sve je to nešto što nas vodi u smrt. I zato Gospod Hristos kaže da treba da se odreknemo sebe, da se odreknemo svoje volje. Ne na način da čovjek bude bezvoljan ili da se potpuno, kako da kažem, da umre za svaki način postojanja, ne. Nego kako sveti Jovan Lesničnik, jedan drevni otac, premudro govori o poslušanju. Poslušanje je odustajanje od rasuđivanja pri bogatstvu rasuđivanja. Znači, ne treba da se zaglupljujemo ili da postajemo idioti, nego mi treba da kažemo to što ja osjećam, to što ja mislim. Ja ne mogu u to da imam puno poverenje. Jedino verujem u Hrista koji se javlja isključivo u zajednici i koji bi kroz moju braću i sestre, kroz moju suprugu, kroz moga supruga, kroz moju decu, kroz moje kolege, kroz moje komšije govori. I da polako istražujem taj glas Hristov koji mi govori kroz mnoge ljude, jer se Hristos javlja kao čovek i kroz čoveka, i da se trudim da budem poslušan. Jer Gospod Hristos je bio poslušan do smrti na krstu svome nebeskom Otcu. I nije došao sam u svoje ime. Znači, sam neko ne postoji i zato on ima svedočanstvo veće od sebe, jer o njemu posvedoči Otac. I zato, braćo i sestre, da se trudimo da gradimo zajednicu, da se ne odvajamo od zajednice i da znamo kuda taj put vodi i kako ime sebi stičemo kada se odvajamo od zajednice i na sebi samima zasnivamo svoje postojanje. S druge strane, treba da se radujemo dolazećem Vaskrsu, treba da znamo da svako stradanje iza sebe krije radost vaskrsenja i kako veliki pesnik govori vaskrsenja, ne biva bez smrti. I zato sa radošću da prihvatimo svako stradanje, svako umiranje, samo ono koje je u Hristu i Hrista radi. Neka bi sila časnoga krsta bila uvek sa nama, neka bi znamenje pobede bilo nagoveštaj i u ovom životu
a i onaj poslednji dan ulaska u radost Carstva Hristovo, u kome neće biti kraja i u kome neka bismo ga slavili zajedno sa Otcem i Svetim Duhom kroz sve vekove. Amin.